Kompozitori po obrazovanju, Dragutin Gustuški i Vlastimir Peričić ostavili su značajan trag u srpskoj muzici, delujući pre svega kao muzički pisci. U biografijama Gustuškog i Peričića mnogo je zajedničkih tačaka. Rođeni u Beogradu, u istoj godini su diplomirali kompoziciju na Muzičkoj akademiji u Beogradu 1951. godine. Bavili su se muzikom iz pozicije teoretičara umetnosti i muzikologa, što je i obeležilo njihove profesionalne karijere. Dragutin Gustuški rođen je 1923. godine. Diplomirao je istoriju umetnosti 1950. godine na Filozofskom fakultetu, a godinu dana kasnije diplomirao je i kompoziciju u klasi Milenka Živkovića na Muzičkoj akademiji u Beogradu. Doktorirao je istoriju umetnosti 1965. godine. Celokupna karijera Dragutina Gustuškog vezana je za rad u Muzikološkom institutu Srpske akademije nauka i umetnosti. Naime, na inicijativu kompozitora i akademika Petra Konjovića, Gustuški je 1952. godine izabran za asistenta u Muzikološkom institutu. Tokom 70. godina bio je i direktor ove institucije, u kojoj je radio sve do penzionisanja. Njegovi eseji, muzikološke i muzičko-teorijske studije, kao i radovi iz oblasti istorije umetnosti, publikovani su u različitim domaćim i inostranim naučnim časopisima. Gustuški se obraćao pisanom rečju i široj javnosti kao novinar i član redakcija časopisa. Pisao je za umetničku reviju Danas, Politiku, Borbu, Republiku. Objavljeno mu je više od 40 novinskih kritika koje se ne tiču samo muzike. Bavio se i prikazima i kritikama likovnih i pozorišnih događaja. Dragutin Gustuški, tada mladi kompozitor i istoričar umetnosti, u Muzikološki institut SANU dolazi na poziv i preporuku Petra Konjovića. Napredujući tokom godina od statusa asistenta do najvišeg zvanja, zvanja naučnog savjetnika, te obavljajući funkciju direktora Muzikološkog instituta tokom 70. godina, Gustuški je čitav svoj radni vek posvetio ovoj instituciji. Najpre je kao Konjovićev asistent pomagao u radu s arhivskom građom i bibliotekom, da bi, kako je vreme odmicalo, osjećao veću potrebu da se posveti aktualnim pitanjima u nauci i umetnosti. Njegov istraživački rad se bazirao u oblastima muzičke estetike, istorije umetnosti i muzikologije, da bi posebno značajan bio i njegov rad u polju komparativne estetike koji se može smatrati pionirskim na našim prostorima. Kompozicioni stil Gustuškog je umereno moderan, često lirskog karaktera sa povremenim primesama folklora. Njegov opus broji oko 40 kompozicija pisanih u različitim žanrovima, među kojima se izdvajaju horske minijature, Scherzo in Š i Elegija in O, zatim simfonijska poema Beograd, balet Remi, kao i trio za klavir, violinu i violončelo. Početkom 70. godina ipak Gustuški postepeno napušta nauku i posvećuje se radu u onim oblastima po kojima ostaje poznat i široj javnosti. Kao muzički pisac, kritičar i hroničar kulturnog života u Beogradu, Srbiji i Jugoslaviji, napisao je i objavio preko 400 tekstova u prestižnim dnevnim listovima i časopisima. Kao muzički organizator i član nadležnih tela, on je jedan od zaslužnih za organizaciju i održavanje nekih od najznačajnijih manifestacija muzičkog tipa poput festivala Bemus, Beogradskog jazz festivala, kao i prve međunarodne konferencije o muzičkoj semiotici u svetu koja je održana u Beogradu 1973. godine. Gustuški je bio član saveta mnogobrojnih manifestacija, kao i institucija kulture od međunarodnog značaja. Godine 1962. izabran je za člana Internacionalnog komiteta za umetnost pri UNESCO-u u Parizu. Bio je saradnik Jugoslovenske komisije za kulturne veze sa inostranstvom, zatim član Gradskog odbora za kulturu u Beogradu. Takođe bio je član saveta Beogradske filharmonije, Kolarčevog narodnog univerziteta, Kulturnog centra Beograda, član festivala Bemus. Učestvovao je i u organizaciji Oktobarskog salona kao predsednik i član saveta i mnogih drugih kulturnih zajednica. Preminuo je 1988. godine.
Dragutin Gostuški takođe je sarađivao i sa televizijom, a posebno je značajna njegova uloga kao voditelja i scenariste serijala Rađanje srpske muzičke kulture iz 1987. godine, koja je rađena u produkciji Radiotelevizije Beograd. Kroz 7 kratkih emisija, osim bogatog sadržaja, mi možemo da se upoznamo i sa onim karakternim crtama Dragutina Gostuškog, sa njegovim autoritetom, duhovitošću, britkošću jezika i dubokim uvidima po kojima je ostao i poznat široj javnosti. Vlastimir Peričić rođen je 1927. godine. Kompoziciju je diplomirao u klasi Stanojla Rajičića na Muzičkoj akademiji u Beogradu. Ubrzo po završetku studija, on postaje profesor teorijskih predmeta u nekoliko beogradskih muzičkih škola, a vrlo brzo i jedan od predavača na Muzičkoj akademiji, danas Fakultetu muzičke umetnosti. Peričić je napisao niz studija eseja, načinio nekoliko prevoda stručnih radova. Autor je i koautor nekoliko knjiga, tako da je njegov doprinos u muzičkoj edukaciji kroz delatnost muzičkog pisca izuzetno veliki. Peričićev doprinos domaćoj muzičkoj pedagogiji je izuzetan. Napisao je niz stručnih studija i eseja, a bavio se i prevođenjem stručne literature. Kao autor i koautor knjiga iz oblasti muzičke teorije i istorije muzike, doživeo je veliki uspeh. Njegove knjige i danas su obavezna literatura u srednjim muzičkim školama i na muzičkim fakultetima u našoj zemlji i u regionu. Skroman kompozitorski opus Peričića broji oko 30 kompozicija koje su ostvarene u različitim žanrovima, a napisane su u neoklasičnom stilu. Pored komponovanja, načinio je niz orkestracija i aranžmana za kompozicije domaćih i inostranih autora. Peričić je bio dopisni član Srpske akademije nauka i umetnosti. Preminuo je 2000. godine u Beogradu. Kompozitori Dragutin Gostuški i Vlastimir Peričić svojim delovanjem obeležili su drugu polovinu 20. veka u sferi srpske muzike. Oni su poseban uticaj imali upravo na razvoj srpske muzičke pisane reči, kao i na razvoj muzičke pedagogije. A njihovi stručni radovi i danas predstavljaju značajni deo srpske literature u oblasti muzike.